tovarnjak Manta 550 francuskog proizvođača Promarin ima široku centralnu upravljačku konzolu koja je dovoljno odmaknuta od ruba kokpita, pa su prolazi oko nje relativno komodni, a i duplo sjedalo iza nje ili naslon otprilike je jednake širine. Sjedalo nije klasično, već je naglašen zaobljeno prednji gornji rub sjedeće konzole, ugrađen tapecirani naslon koji visinom više odgovara sjedalu nego li naslonu. Naravno, volumeni obiju konzola iskorišteni su za suhe gavune. U prednjoj su akumulator, glavne sklopke, svi glavni električni vodovi, te dovodna i odušna cijev spremnika goriva ugrađenog u dvodno pod upravljačkom konzolom. Ugradnja spremnika pitke vode predviđena je u dijelu volumena suhog gavuna unutar konzole sjedala. Nadalje, velika portela u podu kokpita od upravljačke konzole sve do krmenog sjedala podiže se zajedno sa sjedalom, oslanja na amortizere i otvara još jedan ogroman gavun. Svi ovi prostori na gumenjaku Manta 550 francuskog proizvođača Promarin dovoljni su da se u njih može odložiti sva potrebna oprema, pa prostor pod širokim krmenim sjedalom za tu svrhu nije neophodan. Možemo zaključiti da gumenjak Manta 550 odlikuje poprilična dubina kokpita, ali i dobar raspored i iskorištenost prostora.